Srdačan pozdrav svim ljubiteljima malog fudbala iz sportske hale u Crnjevu, gde bi za nekoliko trenutaka trebalo da startuje 14. kolo druge lige Zapadne Srbije, u kojem se sastaju klubovi malog fudbala Ivanjica, odnosno Partenona iz Smederevske Palanke. Do ovih 14 kola Partenon je na prvoj poziciji, ekipa Ivanjica na trećoj i ovo je definitivno derbi druge lige Zapadne Srbije. Pre nego što saopštimo sastave timova, dakle, reći ćemo i to da je ekipa Partenona dosta ozbiljno shvatila ovo gostovanje, samim tim što je u Ivanjicu došla dan pred samu utakmicu i održali su trening, prespavali u Ivanjici i sigurno da to jasno govori o tome koliko ekipu Ivanjice smatraju za vrlo ozbiljnog rivala. Da saopštimo i sastave timova. Što se tiče ekipe Partenona, Nestorović, Jocić, Brkić, Kokotović, Majstorović, na klupi su Grbnjaković, Radosavljević, Ratković, Osić, Petrović, Panić, Milić. Kapiten ekipe je Marko Brkić, prvi trener Zoran Živanović. Što se tiče ekipe Ivanjice, Lišanin, Radonjić, Milovanović, Kolaković, Maričić, na klupi su Dramićanin, Milosavljević, Mizraković, Rozgić, Lišanin, Gligurije, Bekčić, Kovačević, Ikonić. Kapitan ekipe je Raško Milosavljević, a trener je Vidan Bojović. Što se tiče prvih petorki, ekipa Partenona, prva petorka, Nestorović, Jocić, Brkić, Kokotović i Dušan Majstorović, zatim ekipa i evo prvog pogotka za ekipu Ivanjica dok sam saopštavala sastave timova. Dakle, 1-0 za domaću ekipu, opšte oduševljenje publike i sigurno je da već u prvom minutu ekipa Ivanjice vodi rezultatom 1-0. Sigurno da ekipa Ivanjice dosta ambiciozno krenula u ovu utakmicu, samo ćemo da kažemo prva petorka naše ekipe na golu Lišanin Đorđe, zatim Radonjić, Milovanović, Kolaković, Maričić. Prosto bila je velika gužva, ta situacija pred golom pogrešio je jedan od odbrambenih igrača i ekipa Ivanjice je došla u vodstvo od 1-0. Sada signalizira tamo Đorđe Lišanin da se dobro postave Maričić i Kolaković u nadi da ova akcija gostujuće ekipe ne urodi plodom. Vidit ćemo kako će se sve to završiti. Pucao je na gol Majstorović, dakle direktno na gol i to je gol aut. Lopta je za naše golmane. Darko Radonjić je bio u prilici sada da kažemo samo da ovu utakmicu sude sudijski par Slobodan Pavlović i Goran Podraščić iz Požege. Delegat Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije je Slobodan Koričanac iz Lučana. Prvi faul ekipa Ivanjice, dakle još jedan udarac iz ugla za Ivanjičku ekipu. Kolaković sa loptom. Milovanović nije stigao Kolaković tu loptu. Bori se tamo Radosavljević. Kolaković je oterao tu loptu van terena. Radosavljević. Do Jocića. I lopta je vraćena golmanu gostujuće ekipe.
Radosavljević, Ratković, Polaković na mesto Milovanović. Radonjić. Goran Maričić tamo i pored gola Goran Maričić. Udarac iz ugla za Ivanjičku ekipu. Milovanović pokušaće da organizuje napad za ekipu Ivanjice. Milovanović, Radonjić, sjajno, 2-0! Darko Radonjić! Sjajno u trećem minutu već, 2-0 za ekipu Ivanjice. Sjajno Radonjić doveo svoju ekipu u vodstvo od 2-0. Sigurno je da, ako se po jutru dan poznajem, što bi rekao naš narod, sjajan početak za ekipu Ivanjice. Evo jedne izmene u redovima domaće ekipe, ali vrlo brzo smanjuje se rezultat. Dakle, u istom trećem minutu 2-1. Aleksandar Petrović je postigao taj pogodak za ekipu Partenona. Ovoga puta golman gostujuće ekipe je na mestu, uhvatio je tu loptu i jako nezgodno upao. Nadajmo se da se Srđan Nestorović nije povredio. Nastavlja Nestorović igru. Vrlo je bitno odigrati disciplinovano i angažovano u svim segmentima igre malog futbala. U igri je i Gligorije Lišanin. Čini mi se tamo umesto Darka Radonjića. Kolakovića je zamenio Dramićanin. Puno igrača ima na raspolaganju danas Vidan Bojović, trener Ivanjičke ekipe. Sigurno je da su svi shvatili značaj ove utakmice, ali Velimir Ratković, ostavili su ga samog tamo. Ivanjičani mogao je da savlada Lišanina, ali na svu sreću rezultat ostane promenjen 2-1. Velika borba tamo Gligorija Lišanina sa Ratkovićem. Ćosić sa loptom, Petrović strelac gola. Pada tamo Ratković, traži od sudije Podrščića da svira faul. Ništa od faula, dozvoljavaju sudije nešto drugu igru. 16 minuta 13 sekundi je ostalo do kraja prvog dela igre. Napad gostiju predvodi Radosavljević. Presekao ga je Vladan Dramićanin tamo. Radosavljević, Raško Milosavljević, malo je povukao sa leđa Petrovića. Treći prekršaj za ekipu Ivanjice. Svirao mu je Podrščić prekršaj. Lopta za Partenon. Koja sada bi Podrščić trebalo da svira prekršaj. I upravo tako Podrščić je svirao drugi po redu prekršaj za ekipu Partenona. Traži da se ta lopta vrati na mesto prekršaja, da se izvede. Lopta za Ivanjičane. Dramićanin, Lišanin, Dramićanin ponovo. Gligorije Lišanin. Lišanin.
Radonjić. Inače, samo da dodam da Ivanjičani danas nastupaju bez Miloša Krivokuća. Lišanin. Dramićanin. Nikoga tamo nema u sredini. Gosti su se domogli te lopte. Pokušat će da organizuju novi napad. Petrović tamo. Raško Milosavljević, izbili su tu loptu Dušanu Majstoroviću, Ivanjičan i samo aut za ekipu Partenona. Ne može tamo ni Marko Brkić da prođe pored Darka Radonjića, sigurno da u igri je sada Milorad Kolaković, napustio je igru Gligorije Lišanin, prosto u malom futbolu se dešavaju često izmene, tako da ne možemo baš najbolje ni da ispratimo. Darko Radonjić dosta uporan, sjajan je Radonjić, ali izašao je na vreme Srđan Nestorović, golman gostiju, da izbaci tu loptu iz igre. Darko Radonjić standardno dobar, da kažemo, šesti minut prvog poluvremena i u toku Darko Radonjić lovi udarac, ali ništa od toga. Sada je na mestu u golu naše ekipe Đorđe Lišanin, koji je uspeo da spreči kontru tako što je golman Nestorović zaista pokušao jednom brzom akcijom da doda loptu jednom od njegovih napadača. Da sad Radonjić, Kolaković. Radonjić gleda raspored svojih igrača. Darko Radonjić, Ćosić, Kolaković je to presekao sjajno. Dobar šut Milorada Kolakovića, u igri je Saša Milovanović. Darko Radonjić mora malo da predahne. Đorđe Lišanin pokušava da savlada svog kolegu Srđana Nestorovića i za malo mu je to pošlo za rukom. Moraće Đorđe Lišanin malo brže da se vrati sada na svoj gol. Kolaković, visoko, visoko preko gola. 13 minuta je još ostalo do prvog dela igre. Puno publike danas u Ivanjici, po nekoj mojoj slobodnoj proceni, oko 300 do 400 ljudi. Sigurno mali fudbal ima za sada od svih naših sportova možda i utakmice juniorske košarkaške lige i malog fudbala za sada imaju najveću posetu u sportskoj hali u Crnjevu. Kolaković mora, Lišanin brže da se vrati na gol. Tamo je Velimir Ratković pokušao se domognete lopte, ništa od toga. Evo u igri naša kapitena Raška Milosavljevića. Podraščić svira prekršaj Rašku Milosavljeviću. Tamo i Jocić se objašnjava sa sudijom Podraščićem. Raško Milosavljević išao na loptu, mi smo to lepo videli ovde sa ove pozicije. Malo čudna odluka drugog sudije Gorana Podraščića. Podraščić
inače fauliran Stefan Kokotović, Raško Milosavljević, Goran Maričić, ne Raško Milosavljević, tamo se pomera ka našem golu, zajedno sa njim i Gligor je više njim, ali ovo je bio nerezonski šut. Možda je mogao Marko Brkić mnogo bolje, ali dobro. Evo u igri prvog strelca prvog gola gostujuće ekipe Aleksandra Petrovića. Dobar početak Ivanjičke ekipe, Đorđe Lišanin hvata tamo tu loptu, siguran je na golu. Dosta siguran početak Ivanjičke ekipe, prosto Ivanjičani se puno kreću, svuda ih ima na terenu, igraju maksimalno odgovorno, ozbiljno, angažovano, poveli su. Dva gola su imali prednosti, ali rezultat je u trećem minutu smanjen na 2-1. Fauliran je tamo Kokotović, nezgodno je pao. Četiri faula ima ekipa Ivanjice. Dopuštaju sudije malo grublju igru. Gligor je Lišanin. To Saša Milovanovića. Saša Milovanović. Tamo Goranu Maričiću. Maričić, Lišanin, Milovanović. Povukao se sad Maričić tamo. Brkić. Petrović, Brkić. Petrović tamo sa Goranom Maričićem. Kokotović, Petrović, Kokotović, uzeo je tu loptu Goran Maričić i lopta je za ekipu Ivanjice, zapravo za Đorđa Lišanina. Timeout je zatražio Viden Bojović, trener ekipe Ivanjice. Završen je timeout, 10 minuta 39 sekundi je ostalo do kraja prvog poluvremena. Đorđe Lišanin do Gligorija Lišanina, ovaj do Milovanovića, zatim u igri je Darko Radonjić. Radonjić tamo do Saše Milovanovića. Maričić pokušao je tamo u nadi da će Radonjić preseći tu loptu domaći sa nje, međutim ništa od ovog napada Ivanjića. Milovanović pa Radonjić, Radonjić, Milovanović. Bravo za Sašu Milovanovića, kako je sada prevario Nebojšu Jocića.
koji se upravo sada u ovoj akciji, uslovno rečeno, malo spetljao. Goran Maričić, i to je 3-1 za ekipu Ivanjice. 11. minut. Tri, jedan za ekipu Ivanjice. U pravo vreme su Ivanjičani postigli pogodak. 3-1, sada možda može malo lakše da se diše, ali ova prednost u malom futbalu faktički ništa ne znači. Fauliran je tamo, ukoliko se ne varam, Ivan Ćosić. 4 prekršaja imaju Ivanjičani. 2 ekipe Partenona. Petrović sa loptom. Kolaković tamo. Petrović je faulirao sada Kolakovića. Treći prekršaj za ekipu Partenona. Radonjić, Kolaković. Nije stigao da uputi pas Stefan Kokotović, presekli su ga tamo Goran Maričić i Kolaković. Radonjić sa loptom, Kolaković, Maričić. Mora Maričić da se oslobodi te lopte, oko njega su dva igrača. Izgubio je tu loptu, ali ponovo je osvojio. I četvrti prekršaj za ekipu Partenona. Goran Maričić izlazi napolje. Kokotović ima duel, naravno duel sportske prirode sa Darkom Radonjićem. Prosto sudije ništa ne sviraju, kažem da su dozvolili mnogo grublju igru. U igri je po prvi put danas Miloš Rozgić, evo ga sa loptom. Pas za Kolakovića Preja, koje je to bilo. Dakle, sada naša petorka: Đorđe Lišanin, Milorad Kolaković, Darko Radonjić, Vladan Dramićanin i Miloš Rozgić. Kokotović sa loptom. Do Dušana Majstorovića, Kokotović. Do Nebojše Jocića, Nebojše Jocić da izvede taj aut. Kokotović, Jocić. Kokotović. Vladan Radosavljević. Do kraja prvog poluvremena, 7 minuta 31 sekunda, odignuta lopta, ali nije se najbolje snašao Vladan Radosavljević, tamo oterao tu loptu u aut, lopta za Ivanjičku ekipu. Milorad Kolaković. Tamo pronašao Vladana Dramićanina. Domogao se Rozgić na trenutak te lopte. Kolaković, Radonjić, vratio tu loptu Kolakoviću. Radonjić nije stigao, ta lopta je otišla u aut. Kokotović odigao je tu loptu. Tamo je Darko Radonjić, brani sjajno Đorđe Lišanin. Oterao je tu loptu u aut Darko Radonjić. Nije se Majstorović najbolje snašao, iako mu je Kokotović sjajno podigao ovu loptu. Rozgić, Dramićanin, Darko Radonjić. Darko Radonjić će izaći da malo predahne. Saša Milovanović je u igri. Dramićanin će ubaciti tu loptu u igru Kolakoviću.
Kolaković do Miloša Rozgića. Rozgić između dva igrača, ovo bi morao da bude faul. Ovo bi morao da bude prekršaj, ali sudije ništa nisu svirale. Ovo sad može da... Kolaković, domogli su se tamo gosti lopte preko Marka Brkića. Brza igra, verujem da za ekipu Ivanjice vreme dosta sporo prolazi, dok za ekipu Partenona drugačija situacija. Saša Milovanović, tamo je pored njega Dušan Panić. Lopta za ekipu Ivanjice. Peti prekršaj za ekipu Partenona, a Kokotović je dobio žuti karton zbog prigovora sudiji Podrašiću. Sada Ivanjičani imaju šansu da povećaju rezultat. Inače, rezultat je aktuelan, ona iz 11. minuta 3-1. Gligorije Lišanin tamo veliku borbu vodi sa Ivanom Ćosićem. Ponovo je u igri Goran Maričić. Gligorije Lišanin. Time out. Ovaj put time out zatražila gostujuća ekipa. Srđan Nestorović tamo ušao u polemiku sa drugim sudijom, Goranom Podrašićem iz Požege. Naravno, buni se zbog, sigurno sam, žutog kartona Stefana Kokotovića. Pet prekršaja ima ekipa Partenona, četiri ekipa Ivanjice. Do kraja je ostalo 6 minuta. Rezultat je 3-1, podsjetimo. Već u prvom minutu ekipa Ivanjice došla u vodstvo od 1-0. Što se tiče trećeg minuta, 2-0 za ekipu Ivanjice, sjajan gol Radonjića. U istom minutu na 2-1 je smanjio Petrović iz Partenona i u 11. minutu Maričić iz ekipe Ivanjice povisio rezultat na 3-1. Prvi sudija Slobodan Pavlović daje znak da je timeout završen. Izlaze igrači kluba malog fudbala iz Ivanjice na teren, izlazi ekipa Partenona. Igra će se nastaviti, naravno. Brkić, Ratković, Petrović, zatim Majstorović i Nestorović, to je petorka koja sada čini ekipu Partenona. Što se Ivanje čini tiče, Dramićanin, Gligorije Lišanin, Milovanović, Maričić i naravno na golu Đorđe Lišanin. Veliki fond igrača, treneri jedne i druge ekipe imaju na svojoj klupi. Samo vidjet ćemo. Da li će Ivanjičani, da
da li je ovo prekršaj Petrovića u napadu? Ne, to je prekršaj Milovanovića. Sudija kaže da je lopta za ekipu Partenona. Po pet prekršaja i na jednoj i na drugoj strani. Silovit udarac Aleksandra Petrovića, ali samo pored gola Đorđa Lišanina. Sigurno je da smo svi odahnuli ovde na tribinama. Vraća Brkić tu loptu svom golmanu Petrović i promašio je Petrović. Ostavio je Saša Milovanović samog Aleksandra Petrovića, koji je snažno šutirao, ali ne i precizno. Maričić. Brkić dosta uporan da mu otme tu loptu u svojoj nameri. No, evo sada Lišanin do Maričića. Ratković je tamo krenuo na loptu i oduzeo je Goranu Maričiću. Petrović, presekao je Saša Milovanović ovaj napad ekipe Partenona, 1-1 sa Ratkovićem. I da li je moguće? Nije prekršaj, ali sudija Podraščić kaže da je lopta za ekipu Ivanjice. Polaković ulazi u igru, sada petorka Ivanjičana, Milovanović, Radonjić, Kolaković, Dramićanin, Lišanin. Đorđe Lišanin vraća tu loptu Miloradu Kolakoviću. Gligorija Lišanin do Đorđa. Đorđe do Gligorija. Lišanin do... Da li je moguće? 4-1, Gligorija Lišanin. 16. minut ove utakmice, 4-1, 16. minut, 4-1, Gligorije Lišanin. Nadali smo se zaista dobro igri ekipe Ivanjice i sigurna sam da niko od publike koji je došao da navija za Ivanjičku ekipu do sada nije zažalio, barem nema razloga za to. Evo ponovo još jednog presečenog napada Saše Milovanovića, Darko Radonjić. Možda je Milovanović trebao sam da ide, ali želeo je da vrati tu loptu Darku Radonjiću. Radonjić tamo sa loptom i dalje traje opasnost po golu ekipe Partenona. Oboren je Radonjić, sudija ništa nije svirao. Sudija Pavlović ništa nije svirao, ljuti se tamo Radonjić i to potpuno opravdano. Zaista je bio grub Pavlovom, sudije tako ne misle. Gligor je lišen. Saša Milovanović, Gligor je lišen. Prejaka je to bila lopta Darka Radonjića, ali dobro, igra se nastavlja, nije ni bitno. Sve dok Ivanjičani imaju rezultat u svojim rukama, pa imaju i kontrolu utakmice, to slobodno mogu da kažem, nije ni bitno i ako pogreše u igri. Raško Milosavljević, kapiten Ivanjičke ekipe, je u igri kao i Goran Maričić. Ivan Ćosić i Vladan Radosavljević, Ćosić. Tamo do Nebojše Jocića. Radosavljević. Presekao je Kolaković ponovo taj napad i bilo bi zaista lepo da je tu loptu stigao. Kolaković je nezgodno naleteo, naravno u žaru borbe. Ovo nije bilo namerno, ne može se tako reći, na golmana Nestorovića. Ostao je Nestorović na parketu. Nema ovde ni govora o prekršaju iz prostog razloga, jer je zaista bilo u žaru borbe.
Đorđe Lišanin do Milorada Kolakovića. Kolaković direktno na gol, vraća se ta lopta do Đorđa Lišanina. Kolaković, Raško Milosavljević uspeo je da... Pokušao je da izvodi aut, sudije kažu da je lopta ipak njega poslednjeg dotakla. Ivan Ćosić, tamo velika borba Jocića i Kolakovića, no na mestu je Đorđe Lišanin, na pravo mesto u pravo vreme. Sudija Slobodan Pavlović insistira na korektnosti u samoj igri. Evo, Kokotovića je dobio žuti karton, zaista moraće da vodi računa o svom ponašanju na terenu. Lopta za ekipu Ivanjice. Dva minuta, 5 sekundi do kraja poluvremena, 4-1 za ekipu Ivanjice. Raško Milosavljević je ostao na parketu, Goran Maričić nastavlja tu akciju. Ostao je kapiten Ivanjičana da leži na parketu, još jedan igrač ekipe Partenona. Čini mi se da je ostao na parketu da leži Nebojša Jocić. Imao je nezgodan duel zaista sa Raškom Milosavljevićem, obojica su pali i sada ljuti se Nebojša Jocić. Prosto signalizira sudiji Pavloviću da je povređen. Ostala je i krv na parketu, naravno igra neće biti nastavljena dok se ne ukloni. Minut 46 je ostalo do samog kraja.
naravno sve se mora ukloniti sa terena, a pre nego što se igra nastavi da ne bi došlo slučajno do toga da se neko od igrača oklizne, povredi, mada su i povrede sastavni deo sporta, ali ipak ne bi baš bilo u redu da se to desi u Ivanjici. Podsetimo, 4-1 je za ekipu Ivanjice, zaista sjajno poluvreme ekipe Ivanjice, duela trećeg sa prvoplasiranim. Dakle, ukoliko bi ovako ostalo do kraja, ukoliko bi Ivanjičani uknjižili nova tri boda, sigurno je da bi šampionat bio jako, jako, jako neizvestan do samog kraja. Pritom, ekipa Ivanjice je naklonjen raspored u ovom prolećnom delu šampionata, jer i prvoplasirani i drugoplasirani dolaze na gostovanje u Ivanjicu. Naravno, dok se teren ne dovede u red, Vidan Bojović, trener ekipe Ivanjice, koristi minuta ovog prekida da jednostavno posavetuje svoje igrače, a sa druge strane i ekipa Ivanjice će ovo dobro doći da se odmori. ¼ je ostalo do kraja prvog dela igre, 4-1 za ekipu Ivanjice, igra se nastavlja. Petorka Ivanjičana nepromenjena. Grublji faul nad Gligorijem Lišaninom. Tamo velika borba Dušana Panića sa Sašom Milovanovićem. Ustao je Gligorije Lišanin, naravno ne želi da dobije žuti karton zbog simuliranja, mada jeste bio zaista prekršaj nad njim. No dobro, već smo rekli da su sudije nešto oštri kriterijum dozvolile na ovoj utakmici. Prosto razlog je da je ovo susret treće plasiranog i prvo plasiranog na tabeli i sigurno je da ova utakmica mora opravdati epitet derbija
druge lige Zapadne Srbije. Pokušao je tamo Kopotović, no Đorđe lišen i na mestu. Radonjić se loptom. Sada prekršaj nad Maričićem. Lopta je za gostujuću ekipu. Neverovatno što je sada Goran Podraščić svirao. No dobro. Bune se tamo igrači Ivanjice, mada ne preterano. Kažem, nema ni razloga jer imaju rezultat u svojim rukama, ali prosto vidjet ćemo kako će se sve odvijati u drugom delu igre. Očekujemo mnogo oštriju, mnogo agresivniju igru ekipe Partenona. Lišanin do Radonjića. Radonjić tamo sa Dušanom Panićem u duelu. Gligorije Lišanin, Saša Milovanović prenosi tu loptu na polovinu gostujuće ekipe. Signalizira Goran Podraščić, drugi sudija ove utakmice, da se igra prekine dok Gligorije Lišanin ne dovede u red svoju sportsku opremu. Lišanin, Gligorije. Nije taj pas bio najuspešniji. Bravo za Đorđa Lišanina koji je bio na mestu posle silovitog udarca Ivana Ćosića. Uspeli su Ivanjićani da se odbrane, naravno aplauzi od strane Ivanjičke publike i treba ih nagraditi zaista za ovakvu požrtvovanu i odgovornu igru. Radonjić, evo kontre Ivanjičana, Maričić, Radonjić, šteta, Maričić preko gola, no dobro. Moglo je da bude više golova u mreži protivnika u prvom delu igre. 15 sekundi je ostalo do kraja vremena. Dakle, Radonjić i Nestorović je bio na mestu. Maričić nije uspeo. No dobro, ne treba im zameriti. Prosto prednost od 3 gola razlike i završen je prvi period igre 4-1. Sve čestitke Ivanjičkoj ekipi na ovakvom poluvremenu koju se odigrali. Zaista treba im odati priznanje. Ekipa Partenona je jako kvalitetna ekipa i idemo na predah i zasluženu pauzu od 10 minuta. Nastavlja se drugo poluvreme, utakmica 14. kola druge lige Zapadne Srbije u malom fudbalu između klubova malog fudbala Ivanjica, odnosno Partenona. Evo petorke Partenona, dakle Kokotović, Marko Brkić, zatim Panić i Radosavljević, ako se ne varam. A što se tiče ekipe iz Ivanjice, Kolaković, Maričić, Milovanović, Radonjić. Na golu jedne i druge ekipe su Nestorović, odnosno Đorđe Lišanin. Partenon, već prvi prekršaj. Krenula je nervozno ekipa Partenona i u ovaj drugi deo meča. Dakle, jedan prekršaj već. Maričić tamo između dva igrača, Panića i Brkića. Lopta za golmana Nestorovića, tamo Kokotović. Brkić, Kokotović. Majstorović, Brkić. Iskliznula je ta lopta Milovanoviću i Kolakoviću, ali na mestu je Lišanin. Nestorović do Panića. Kokotović, Brkić, Kokotović. Brkić, pravo u Đorđa Lišanina.
ponovo Majstorović je uspeo da preseče taj pas. Evo Milovanovića, 2-1, Milovanović. Sjajno je tamo prošao Milovanović. Udarac iz ugla za Ivanjičku ekipu, ako se ne varam. Kolaković iznad gola. Kokotović do Radosavljevića. Pas upućen Kapaniću. Radosavljević pravo Maričića. Loptu u nogama ima gostujuća ekipa za ova prva dva minuta drugog poluvremena nego ekipa Ivanjice. Ali dobro, sigurno da rezultat je ono što ekipa Ivanjice ide u korist. Prosto pokušavaju gosti što duže držanjem te lopte u nogama da izbore svog protivnika, dakle da bacaju s jedne na drugu stranu. Puno dugih i kratkih pasova vidimo ovde, ali za sada takva igra nije urodila plodom. Dakle, takva igra ekipe Zorana Živanovića nije urodila plodom. Lopta je za gostujuću ekipu. Pokušali su tamo pronađu Radosavljevića, presekao je Maričić taj napad. Ponovo Radosavljević, Brkić, Radosavljević. Do Ivana Ćosića. Nema opasnosti po gol Đorđa Lišanina, tamo je ostao da leži Ivan Ćosić. Ekipa Ivanjice takođe ima jedan prekršaj u drugom poluvremenu. U igri je Gligorije Lišanin. Đorđe Lišanina, golmana Ivanjičke ekipe, traži tamo Sašu Milovanovića, ali visoko je tamo plasirao ka Goranu Maričiću tu loptu. Goran Maričić sa trojicom igrača, Ćosić, Brkić, Radosavljević, Kolaković, Gligorije Lišanin. Lopta je za ekipu Ivanjice definitivno. 3 minuta je prošlo u nastavku drugog poluvremena. Pronašla je lopta koju je uputio Saša Milovanović put auta. Ćosić. Ratković je u igri. Ćosić, Kolaković tu loptu je oterao u aut. Brkić će izvesti tu loptu. Šutirao je Ćosić preko gola. Lišanina. Drugi prekršaj za ekipu Klub Mali fudbal Ivanjica, sada je u igri Dremićanin.
šutira Mićanin, tamo lopta se odbila od Brkića, Ćosić se domogonje. Presekao je opet Milovanović tu loptu, opasan je Saša Milovanović, zaista presica napada protivnika, kontraakcije i zaista za njega sada nemaju rešenje gosti iz Sremske Mitrovice. Olaković, lopta od Brkića je završila u autu, Ligorije Lišanin će izvesti, Milovanović, tamo Kolaković, Milovanović, Kolaković. Do samog kraja ove utakmice jako uzbudljive, moramo priznati. Prvo poluvreme u svim segmentima igre malog fudbala je pripalo ekipi Ivanjice. Naravno imaju oni u svojim nogama i rezultat, ali ima ovdje još mnogo da se igra. Goal out, lopta za Đorđa Lišanina. Pogodak za ekipu Ivanjice, ali za kasnije je i naravno na semaforu ostaje rezultat nepromenjen, onaj aktuelan iz prvog poluvremena 4-1. Šesti minut nastavka je u toku. Na pravo mesto Dramićanin. Tu loptu da prosledi u aut, to je samo još jedan korner za ekipu Partenona, sada aut za ekipu Partenona, ponovo je presekao akciju koju je Majstorović pokušao da započne. Majstorović na pravo mesto Radonjić, sjajno, da li će istrčati Grigorije Lišanin, za malo da nadmudri golmana Nestorovića, ništa od te akcije. Radonjić sa leđa Majstoroviću i ponovo lopta za golmana Nestorovića. Panić je u igri. Panić do Majstorovića. Aleksandar Petrović, strelac jedinog gola i on je u igri. Kokotović, promenjena četvorka, definitivno gostujuće ekipe u ovom trenutku. Presekao je to i Miloš Rozgić i on je u igri na strani Ivanjičana. I na kraju Đorđe Lišanin. Sada svi igrači beže na onu polovinu koja pripada gostujućoj ekipi, tamo je Raško Milosavljević. Daće loptu Milošu Rozgiću. Dramićanin, Raško Milosavljević preko gola. Nagrađen je aplauzom od strane Ivanjičke publike za ovaj šut. Sada četvorka Ivanjičke ekipe, Milosavljević, Maričić, Rozgić, Dramićanin, naravno na golu je Đorđe Lišanin, Vladan Dramićanin tamo, pronašao Rozgića, naravno da je to faul za ekipu Partenona, faul Majstorovića nad Milošem Rozgićem. Već sam se pitala da li će se sudija mašati za pištoljku da se radi tako očigledan faul. Treći prekršaj,
malog futbola Ivanjici zaradio i treći prekršaj. Majstorović u napadu. Saša Milovanović. Majstorović pravo u Đorđa Lišanina. Izbija Kolaković. Vladan Radosavljević umesto Majstorovića. Nije se tamo najbolje snašao Maričić, Aleksandar Petrović, Kokotović, opasni Kokotović, Aleksandar Petrović tamo, pravi Đorđe Lišanin, ali Đorđe Lišanin. Pomerio se go malo od ovog udarca, Đorđe Lišanin na mestu za sada. Večeras je na visini zadatka. Dvanaest minuta 16 sekundi je ostalo do kraja utakmice. Prvo polovreme efektivno se igralo nekih 50-ak minuta koliko smo uspeli da dokučimo. Međutim, bilo je prekida. Imaćete prilike to da vidite na snimku. Sigurna sam da je taj prekid više odgovarao domaćoj ekipi, ali kako god bilo da bilo. Evo sada akcije ekipe Partenona, nije ispratio tu akciju Aleksandar Petrović. Kokotović je možda mogao i sam da šutira. Kokotović mogao možda i sam da šutira, vratio je tu loptu. I ono što je najbitnije, to je da se rezultat na semaforu ne menja. Maričić. Tamo veliki okršaj sa Nebojšom Jocićem. Đorđe Lišanin, pa Grigorije Lišanin. Tamo hoće Maričića da pronađe, nije uspeo u tome. Evo, ponovo aut za ekipu Ivanjice. Saša Milovanović će ubaciti tu igru, tu loptu u igru. Ne, Grigorije Lišanin je taj koji će ubaciti tu loptu. Koga pronaći? Sašu Milovanovića. Ponovo vraća Milovanović. Lišanin i na kraju Nestorović. Zaplao se nezgodno Radosavljević. Četvrti prekršaj za ekipu Ivanjice. Žuti karton je dobio Grigorije Lišanin, ukoliko se ne varam. Tamo pronašao sjajno Maričića. Oteo mu je Kokotović tu loptu. Brkić i na kraju samo aut za gostujuću ekipu. Odgovorno je Jocić, Milorada Kolakovića. To je treći prekršaj za ekipu Partenona. Grigorije Lišanin, Đorđe Lišanin, ponovo Grigorije. Đorđe Lišanin. Naravno, Saša Milovanović u lopte ide.
Maričić. Maričić se lovi, udarac, sjajna šansa. Bravo u golmana Nestorovića. I to je novi korner za ekipu Ivanjice. Gligorije Lišanin, presekao je Kopotović. Loptu Kolaković i lopta je završila, lopta Kokotović je završila iza gola Đorđa Lišanina. Đorđa Lišanin tamo samo da Nebojša Jociće prosleđuje tu loptu protivničkog igrača. Da vidimo sada četvorka Ivanjičana, Kolaković, Radonjić, Maričić, Saša Milovanović. Četvorka gostiju, Panić, Jocić, Brkić, Kopotović. Nema promene ni na golu jedne i druge ekipe. Evo sada dvostruke izmene u ekipi Partenona. U igri su Majstorović i Ratković. Samo ću reći da u drugom poluvremenu veća terenska inicijativa definitivno na strani gostujuće ekipe. Želi gostujuća ekipa da poboljšanjem te igre i prosto većim posledom lopte u nogama da u neku ruku pomrsi konce svojim protivnicima, ali za sada to ne daje željeni rezultat. Mogao je naravno ovde rezultat da bude i viši korist ekipe Ivanjice, ali dobro, ukoliko se ovakav rezultat zadrži do samog kraja, sigurno je da će Ivanjičan imati puno razloga da budu zadovoljni. Da li je moguće da je sada Majstorović, zapravo ne, to je bio Vladan Radosavljević, nije iskoristio šansu pred praznim golom da postigne drugi pogodak za svoju ekipu. Da li je moguće? Šteta što nemamo mogućnosti za ponovljeni snimak, da vidimo još jednom ovu akciju, ali da li je moguće? Sada će gol Ivanjičke ekipe. Petrović, ništa! Ništa! Ekipa Partenona nije uspela da postigne pogodak iz ove situacije. Dakle, maksimalno ozbiljno su Ivanjičani odigrali ovu akciju i svaka čast na ovome. Zaista, vidi se da više žele pobedu, više hoće da pobede u ovom susretu i definitivno, evo sada, samo da kažem da je Milorad Zraković u igri Ivanjice. Bez obzira na to što Ivanjičani igraju bez Miloša Krivokuće, igraju sjajno i sigurna sam da im treba odati priznanje za ovako dobru igru, time-out. 8 minuta 51 sekunda do samog kraja, 4-1 u korist ekipe Ivanjice. Da podsjetimo, Ivanjičani su došli u vodstvo 1-0 već u prvom minutu, zatim u trećem minutu 2-0 za ekipu Ivanjice. Radonjić u istom minutu, Aleksandar Petrović 2-1 za ekipu Ivanjice. U 11. minutu Maričić 3-1 za klub malog fudbala Ivanjice i u 16. Gligorije Lišanin povisio rezultat na 4-1. Vrlo, vrlo uzbudljiva utakmica i verujem kako se budemo bližili kraju i samom onom finišu da će igra biti sve uzbudljivija i uzbudljivija. Sigurno da možemo da kažemo da je ekipa Ivanjice bolja. Želi pobedu naravno u ovom susretu, ali ima ovdje još mnogo da se igra. Dakle, Brkić, Majstorović, Jocić i Ratković, to je ekipa za koju se Živanović opredelio u ovom trenutku. 5-1 za ekipu Ivanjice, Goran Maričić, dakle,
33. minut, Goran Maričić 5-1 za ekipu Ivanjice. Ovaj put nije oklevao Goran Maričić i postigao je pogodak. Izvinjavam se, 31. minut, ne 33. 31. minut, Goran Maričić. Drugi njegov pogodak večeras, sve čestitke Goranu Maričiću na igri večeras. Ponovo je presekao taj pas Jocića koji je bio upućen Brkiću. 8.27 do samog kraja utakmice, 5-1 za ekipu Ivanjice. Nije stigao tu loptu Majstorović. Aut za ekipu Ivanjice, bio je ovo zaista veliki nalet ekipe Partenona. Već sam rekla da su puno držali loptu u svojim nogama, da su pokušali da izmuče ekipu Ivanjice, ali moram da kažem da su Ivanjičani bili zaista mnogo mudriji od njih. Sačuvali su snagu koja im je zaista neophodna za ove trenutke i kaznili su tu igru i takako su kaznili pogotkom Gorana Maričića. Sedam 46 je ostalo do samog kraja ove utakmice. 5-1 za ekipu Ivanjice, već sam rekla da Ivanjičani, sada je još prerano da kažem da su upisali nova tri boda, ali pričekajmo, ipak u malom futbolu je sve moguće. Partenon je prvo plasirana ekipa, zaista reč je o zaista sjajnoj ekipi. Ovo je mi neizvesno do samo kraja. Već sam rekla da su oni na gostovanje u Ivanjicu došli, održali su sinoć jedan trening, noćili su u Ivanjici i prosto to dokazuje koliko su oni organizovan i ozbiljan klub, koliko žele da pobede u Ivanjici. Pa kažem još jednom, treba sačekati da prođe još malo vremena da bi se sigurnošću mogli da kažemo da su Ivanjičani upisali nova tri boda, mada iz ove perspektive gledano mislim da gostujuća ekipa ne može više ništa značajno da uradi, jer zaista ova prednost je previsoka. Storović ima puno pravo da bude zabrinut kad god mu se približava bilo ko od igrača naše ekipe sa loptom. Ne možemo baš najbolje da vidimo šta se sad dešava tamo na onoj strani koja je tik primaknuta uz gledalište. Je Saša Milovanović. Darko Radonjić izlazi iz igre. Da vidimo ko će ga zameniti. Aleksandar Petrović obluči marker. Sada ekipa Partenona igra bez golmana. Ova igra može da im se obije o glavu, što bismo rekli, uslovno rečeno. U poslednjih 6 minuta utakmice Aleksandar Petrović je taj koji će igrati kao golman i koji će igrati kao igrač. Thank you.
Radosavljević, tamo do Kokotovića seče taj napad Raško Milosavljević. Vraća se golman Nestorović u igru umesto Aleksandra Petrovića. 6-1. Vladan Dramićanin postigao šesti pogodak za ekipu Ivanjice. Četvrti minut. 6-1 Dramićanin. Miro, ja ti ne trebam sad. 6-1 za ekipu Ivanjice. Prosto sjajno igraju i mislim da bih mogla sada da se usudim na 5-22 da kažem da je naša ekipa upisala nova 3 boda. Mada, opet još jednom podvlačim, ekipa Partenona nije bez veze prvoplasirana na ovoj tabeli, sigurno važni bodovi za našu ekipu. Zaslužili su prosto ovu pobedu, igrali su večeras mnogo ozbiljnije, mnogo angažovanije od svog protivnika i sigurno da sve čestitke i sve reči hvale idu njima večeras. Mislim da su u potpunosti obradovali ovih 400-500 navijača koliko ima u hali, po nekoj mojoj slobodnoj proceni. Ne znam, možda sam zaista i preterala, ali prosto dugo je vremena prošlo kada je hala u Crnjevu bila ovako popunjena. Bori se tamo Raško Milosavljević sa Markom Brkićem, kapitenom ekipe Partenona. I na kraju Đorđe Lišani. Kolaković, ali pravo u ruke Nestoroviću. Rozgić. Damo do Vladana Dramićanina. Možda je mladi Rozgić trebao sam da privede ovu akciju u kraju, da ne prosleđuje loptu Dramićaninu, ali dobro, ne trebamo ni zameriti, prosto reći o mladom igraču koji zaista po potrebi kada uđe odradi sve ono što trener Bojović od njega očekuje. 4 minuta 5 sekundi je ostalo do kraja ovog susreta. Za ekipu Partenona sada vreme dosta brzo prolazi. Sa druge strane, za Ivanjičane, presporo, verujem, ponovo tamo Partenon u akciji. Vraća Jocić tu loptu golmanu, Kokotović. Pet prekršaja ima ekipa Ivanjice, sa druge strane 4 prekršaja ekipa Partenona. Ponovo sjajan Đorđe Lišani. Tamo je samo dobacio tu loptu do Velimira Ratkovića. Tri minuta 30 sekundi do samog kraja. Sada, što bi se reklo, čak i dobri poznavaoci malog fudbala, mnogo bolji od mene, mi signaliziraju da možemo da kažemo slobodno da su Ivanjičani u potpunosti odlučili ovaj derbi 14. kola druge lige Zapadne Srbije u svoju korist. Ekipa Ivanjice upisala nova 3 boda koja će im svakako značiti u nastavku šampionata. Maričić, samo da vidimo kojim će se rezultatom zapravo ova utakmica završiti. Nestorović, zatim Jocić, tamo do Majstorovića. Majstorović do Kokotovića, ponovo Majstorović. Jocić, Darko Radonjić,
prekršaj, svirala je sudija. Kazneni udarac za ekipu KBP Partenon. Kazneni udarac, izvodi ga Aleksandar Petrović, strelac jedinog gola za ekipu Partenona. Za ekipu Partenona. Drugi gol za ekipu Partenona u 37. minutu. 6-2 strana za ekipu Partenona, Petrović na sada. Dva pogotka za ekipu Partenona. Oba je postigao Aleksandar Petrović. A što se tiče ekipe Ivanjice, u listu su se upisali i Radonjić, Maričić dva puta, Gligorije Lišanin i Dramićanin. Šta se sada dešava? Ne mogu baš najpreglednije da vidim odavde. Samo ostaje da vidimo sa kojim će rezultatom biti gotova ova utakmica. 2 minuta 28 sekundi je ostalo do kraja. Van terena Goran Maričić, 2:25 do kraja. Već kažem da Ivanjičanima sada presporo ovo vreme prolazi do ekipi Partenona, prolazi prebrzo. Panić je u igri. Do Jocića. Majstorović uspeo je tamo da stigne tu loptu. Pored njega je Goran Maričić. Panić. Ratković. Lopta je u autu. Darko Radonjić je zadnji, poslednji cipnuo tu loptu. Brkić kapitan je u igri, Đorđe Lišanin ponovo na mestu. Ovo bi sada trebalo da bude prekršaj za ekipu Partenona. Upravo tako nad Sašom Milovanovićem. U igri ekipe Ivanjice Predrag Pekčić i kapitan Milosavljević. Naravno, Kolaković i Radonjić odlaze na zasluženi odmor. Polako počinje i publika da napušta sportsku halu u Crnjevu, jer ovde je već sve odavno rešeno kada je reč o pobedniku ovog susreta. Samo vidjet ćemo kakav će biti sam kraj ove utakmice. Brkić, Jocić, ponovo Brkić, Ratković, Jocić. Minut 10 do kraja. Dramićanin u igri. Saša Milovanović. Sekundi je ostalo do samog kraja ove utakmice, tačnije 38. Đorđe Lišanin sa tom loptom.
Pokušao je Dušan Majstorović da savlada ponovo Đorđa Lišanina, međutim ništa od toga. Miro, šta je, Miro? 23 sekunde je ostalo do samo kraja ove utakmice. Na teren je uletela flaša. Jedan da pomeri. Dremićanin, Bekčić, Milosavljević, Milovanović, to je četvorka Ivanjičke ekipe. Još 20 sekundi je ostalo do samo kraja. Majstorović pokušava tamo pronađe Ratkovića, ne uspeva u tome, udarac iz ugla. Još jednom Majstorović pokušao Đorđa Lišanina da savlada, ništa od toga, završena je ova utakmica, još dve sekunde ostalo do regularnog isteka vremena, sada već kraj, 6-2 za ekipu Ivanjice, sve čestitke ekipi Vidana Bojovića, to bi bilo sve što se tiče 14. kola u malom fudbalu. Pobednik je naravno ekipa Ivanjice i Ocić je tamo potpuno nezadovoljan svim onim što se pretpostavljam desilo u prvom poluvremenu i pokušava da se obračuna tamo sa nekim od ivanjičkih igrača, međutim zaista nema potrebe za tim. Mislim da je Raško Milosavljević u pitanju, mislim da nema potrebe za tim. Ivanjičani su bili mnogo bolji u ovoj utakmici i sve čestitke njima na pobedi. Ivanjica je pobednik, svaka im čast na tome, uspeli su da obraduju njihovu publiku. Sve čestitke svim igračima na pobedi. To bi bilo sve što se tiče ovog prenosa. Vas pozdravljaju snimatelj Boban Borović, moj ime Mirjana Vratuljević, naravno ostanite uz program Televizije Golija. Trener ekipe Ivanjice Vidan Bojović, sve čestitke nad ekipom Partenona, vaša ekipa uspela da ostvari pobedu. Kako ste videli večerašnju utakmicu? Pravi derbi, vrhunska utakmica, predstava mojih momaka. Obećali smo na utakmici da ćemo dati sve od sebe da zabeležimo pobedu, što se kaže da zakuvamo prvenstvo. Uspeli smo u tome, mislim da je imala publika šta da vidi večeras i dobrih poteza, lepih golova, kvalitetnu ekipu Partenona koja je i dalje prvoplasirana na tabeli. Međutim, mi smo sad u igri tu, vidjet ćemo šta će biti do kraja, imamo još par utakmica, sve je još otvoreno, imamo velike šanse za prvu ligu. Što se tiče same vaše igre, da li kao trener možete da budete zadovoljni? Ne pitamo o rezultatu, nego sama igra na terenu. Da li se ispoštuju sve akcije koje vi radite i ostalo? Pa, nažalost, ne. Imamo taj problem, međutim, momci rade. Negde ih i razumem, većina njih je počela i skoro da igra mali futbal. Nije isto igrati veliki futbal i mali futbal, velika je razlika. Imamo drugi problem što svi momci ne mogu da usklade svoje obaveze. Mnogi rade i tako ne mogu svi da dođu na trening kad se rade te akcije, tako da je to veliki problem. A i naravno, i sa druge strane je odlična ekipa, dobar protivnik, tako da je i to teško, što se kaže, što mi na petoparcu kažemo, da prodamo te fore. Međutim, naše je da radimo, za sada smo prezadovoljni rezultatima, momci rade, napreduju, vidjet ćemo šta će biti do kraja. Naredna utakmica, protivnik? Fontana Čačak. Da li je to ekipa za koju vi igrate nekim slučajem? Tačno tako. 100% za upravo. Pa vidjet ćemo, ne znam, znači igraću tu utakmicu, ali srce na jednoj, igra na drugoj, vidjet ćemo o tom potom šta je. U svakom slučaju želimo vam puno sreće i uspeha u narednoj utakmici. Pa kako god bilo da bilo. Tačno tako, hvala puno i vama.